Spomen obeležja Sremski front svakako danas u Srbiji spada u red najznačajnijih spomenika koji su posjećeni u Drugom svjetskom ratu. Inače, taj kompleks je veoma star. Sa radom je počeo davne, 1988. godine i prosto možemo da kažemo da je to kulturno dobro od izuzetnog značaja za našu zemlju. U toku 2019. godine mi smo imali oko 2500 poseta na kompleksu, ne računajući posete 12. aprila kada se održava ceremonija povodom proboja Sremskog fronta, kada je po našim nekim procenama i analizama bilo par hiljada ljudi. Te posete su individualne i grupne. Uglavnom to su posjetioci turisti sa prostora naše zemlje, ali nije ni zanemarljiv broj posjetilaca iz zemalja okruženja, pre svega Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore i Slovenije. Mi smo imali dosta posjeta ove godine, čak sa prostora Nemačke, Mađarske, čak i Slovačke i drugih zemalja. Imali smo čak i delegaciju, vojnu delegaciju iz Bugarske. Inače, mene raduje kao istoričara te ustanove da sve veći broj dece, školske dece koja posjećuju kompleks u okviru njihove đačke ekskurzije. Na osnovu statistike koju mi vodimo, najmanji broj posjeta je sa teritorije naše opštine. Znači, mi imamo posjetioce sa teritorije Sremske Mitrovice, Rume, Pećinac i tako dalje, ali najmanji broj posjeta sa teritorije naše opštine. Moje lično mišljenje jeste ili da ljudi prosto ne znaju za postojanje spomen kompleksa, jer na neki način on je posljednji spomenik koji je napravljen, koji je posvećen Drugom svjetskom ratu. Nadam se da će se to promijeniti, tako da pozivam naše lokalno stanovništvo da posjete muzej. Muzej je otvoren svaki radni dan i čak i radi vikendom, znači radno vrijeme je od 7 ujutru do 7 uveče. Mi smo oktobra ove godine dobili zaista jednu vrijednu stvar, poklon. To je hologram, to je finansirao Fond evropskih poslova i moram da naglasim da je to prvi realizovani projekat na našem kompleksu još od davnih 1988. godine. Mi smo dugo u okviru turističke organizacije ŠIT razmišljali na koji način da poboljšamo rad muzeja na kompleksu, pa smo došli do zaključka da bi možda jednu prostoriju osposobili za postavljanje holograma. Mi smo imali sreće, ukazala se takva jedna prilika, izašao je konkurs, mi smo konkurisali i taj projekat je uspeo. Ja sam sarađivao sa predstavnicima Fonda evropskih poslova, mi smo napravili tekst koji govori virtualni vojnik i prosto hologram je zamišljen tako da jedan virtualni vojnik kroz nekoliko minuta pruža posjetiocima osnovne informacije o kompleksu, ali na neki način on pruža osnovne informacije i o samom Sremskom frontu. Pored holograma, mi smo dobili i nekoliko virtualnih ploča gdje uz pomoć mobilne aplikacije te ploče se mogu skenirati i sami posjetioci sklono svojim interesovanjima mogu također dosta saznati o Sremskom frontu.